Prava poslastica za ljubitelje horske muzike počinje. Internacionalne horske svečanosti, jubilarni 25. put, održat će se na Niškoj letnjoj pozornici. Karte ove godine za horske svečanosti bit će besplatne, kako bismo na taj način mogli da odužimo sve ono što je grad učinio za nas i uopšte za građane Niša, da bar na neki način mogu da svi prisustvuju i vide ono što mi radimo. Ove godine festival je posvećen 100-godišnjici smrti velikana srpske, duhovne i svetovne muzike Stevana Mokranjca. Umetnički direktor festivala Nebojša Todorović kaže da će tokom revijalnog i takmičarskog programa biti izvođena Mokranjčeva dela. Biće održan i okrugli sto o životu i radu Mokranjca, kao i promocija studije Spomenica Stevanu Mokranjcu. Posebno bih napomenuo spomenicu Stevanu Mokranjcu koju štampamo zajedno sa Niškim kulturnim centrom, znači Horske svečanosti Niški kulturni centar, u kojoj će biti izuzetno značajna studija doktorke Sonje Marinković o životu i radu Stevana Mokranjca i doktorke Sonje Cvetković iz Niša. Horske svečanosti održavaju se od 3. do 6. jula na letnjoj pozornici u Tvrđavi. Na festivalu će učestvovati 15 horova sa ukupno 500 izvođača. Niš je za održavanje ove bijenalne manifestacije izdvojio 6 miliona dinara, dok Ministarstvo kulture nije izdvojilo ni dinar. Organizator je Niški kulturni centar.